Mi smo jedan put spominjali, ako se ne varam, slučaj velikog islamskog učenjaka, imama dvaju harema, Fudajla ibn Iyada. Međutim, nije na odmet da spomenemo za onu braću koja nisu čula tu priču, počet ćemo s tom pričom i ima još toga o njemu da se kaže, mi smo ju ukratko spominjali. Dakle, Fudajl ibn Iyad bio je poznat u svojoj mladosti kao najveći lopov. Najveći lopov. Toliko je krao i bavio se time i bio poznat u svom narodu kao lopov, da su žene navečer kad djeca ne bi htjela da spavaju, plašila ih time i govorili, ako se ne ušutiš, dovešću ti Fudajla da te odnese. Međutim, jednu večer je otišao da pokrade, otišao da radi svoj posao, krađa. I došao je do kuće jednog starca, popeo se na pozidu i vidio je u kući starca koji pod svijećom, slabim svjetlom uči Kur'an. Sjeda mu brada, potpuno sjedio. I kad je sjeo na tu pozidu, razmišljao je, pa kaže, pogledaj razlike života. Kod ovog ja nikad ne klanjam, ne abdestim se, nikad Allahu na seždu nisam pao. Nikad nikakvog hajra kod mene. A ovaj čovjek uči Kur'an, plače, Allahu na seždi, čistije i tijelom i dušom i tako dalje. I onda je slušao tog čovjeka kako uči Kur'an dok nije došao do kur'anskog ajeta u suri Hadid, gdje Allah dželle šanehu kaže: "Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kalladhina utul kitab fa tala alayhim amad fa qasat qulubuhum kathirun fasiqun." Kaže, zar nije vrijeme da se vjernicima srca smekšaju zbog straha od Allaha dželle šanehu, onoga što Allah objavljuje, i da ne budu kao oni od ehlul kitaba, od židova i kršćana koji su prije njih bili, nakon što je prošli dugi period kako su okrenuli leđa Allahovoj knjizi, pa im srca ogrubila, otvrdla i većina njih su griješnici. I počeo je da plače. Dirnulo ga je to. I vratio se kući, okupao se, obukao novo odijelo i otišao u mesdžid, a nije bio sabah još ni blizu. Cijelu noć je stajao na namazu do sabaha. Kad su ljudi došli, čudo im je bilo, gledali njega u mesdžidu. Mogli su da pomisli samo da je došao da krade nešto. Međutim, kad su vidjeli kako je skrušan namazu, da su vidjeli suze kako teku iz njegovo lice, bilo im je jasno o čemu se radi. Dakle, i taj čovjek se vratio istinski Allahu dželle šanehu. Allah mu je podario znanje, podario mu je mudrost i iman u njegovo srce, da je postao imam dvaju harema. Harema u Mekki i harema poslanikove džamije u Medini. Kasnije mu je pisao, dok je bio imam, pisao mu je kasidu poznati alim imam također Abdullah ibn Mubarak, u kojemu govori o pobožnjači. Dok su oni bili u džihadu, o pobožnjači dvaju harema, dok ti liješ suze na seždu Allahu dželle šanehu, mi lijemo našu krv. I da se nas vidio kako lijemo krv u džihadu ime Allaha dželle šanehu, saznao bi da su tvoje suze na seždi izigravanje sa ibadetom. Ovaj čovjek nije bio neiskren. Kad je dobio to pismo, kad dobio je li rekao, ma šta mi ti pričaš, ma pusti to, nije vallahi, nego se odazvao. A i Abdullah ibn Mubarak, da i njega spomenjamo usput, nije bio u svojoj mladosti uvijek takav. Nije bio takav. Također i on prošao period traženja istine. Prošao je period zablude, dok mu Allah dželle šanehu nije osvijetlio srce. Pa kaže, jedan put je učio Kur'an i došao je do kur'anskog ajeta gdje Allah dželle šanehu kaže: "Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un." Pa kaže, kaže Allah dželle šanehu, zar mislite da smo vas stvorili radi igre i da se nama nećete vratiti? Pa je zaplakao i rekao: "Ne, gospodaru, ja se kajem tebi, zaista ćemo se tebi vratiti. Kajem se tebi, zaista ćemo se tebi vratiti." I od tada se posvetio također nauci i kažu njegovi učenici koji su sa njim družili i koji su od njega učili kasnije nauku, kaže, ne znamo u čemu je, zbog čega je Allah dželle šanehu podario toliki berekat Abdullah ibn Mubarak. Ni po čemu se ne razlikuje od nas. Klanja ko i mi, posti ko i mi i tako dalje i tako dalje. Dok nisu jedan put otišli na putovanje s njim. I na tom putovanju zanočili su. Zanočili su na jednom konačištu, jednoj kući, i kaže, umorni su bili. Svi su legli da spavaju posle akcije. Kad je on primijetio da svi spavaju, on je ustao, ugašena svijeća, uzeo abdest ponovo i učio je, cijelu noć je učio i plakao. I njegov plać je probudio ostale. Pa su ustali i rekli: "Ja Abdallah, subhanallah, šta te rasplakalo?" Kaže, tako mi onoga učio je ruci moja duša, dok sam učio i sjedio u ovoj sobi u tami, sjetio sam se kabra.
Sjetio sam se kabra, jer znam i svjestan sam da je kabur ili bašta džennetska ili jama džehennemska. Dakle, to je istinska bogobojaznost. I šta je uradio Fudajl? Odazvao se. Imao je 1000 učenika svojih u Medini, u haremu poslanikove džamije. Međutim, odazvao se na poziv Abdullah ibn Mubareka. Rekao mu jedan njegov učenik, dok mu je sedlao konja, kaže: ja šejh, kud nas napušta, što odlaziš? Od koga ćemo sad učiti nauku? Kaže: omrzo mi je život. Omrzo mi je život na dunjaluku i idem da ga prodam za ono što nema cijene. I otišao i pridružio se Abdullah ibn Mubareku na liniji u džihadu i kaže ovaj čovjek koji prenosi ovu predaju: kad je nastupila borba, vidjeli smo čovjeka u oklopu kako ubija žestoko nevjernike. I vidjeli smo da je pred njim palo 7 mušika, 7 nevjernika. Nismo znali ko je, sav je bio u oklopu. Kasnije, kad smo ušli u šator, vidjeli smo, kad je skinuo oklop, vidjeli smo da je to bio Abdullah ibn Mubarek. Ponovo u toj noći u kojoj su vodili džihad, kad je pala noć i pogasila se svjetla, pogasile se svijeće, ustao je Abdullah ibn Mubarek i učio, cijelu noć na kijamu učio koju suru? Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Allah je, braćo, ovo je posticaj za nas da malo razmišljamo o ovoj suri. Alhaakumut takathur. Cijelu noć na kijamu je učio ovu suru, gdje Allah što nam govori: zaokuplja vas želja za dunjalukom, da budete što bogatiji, da što više imate od imetka, sve dok kabur ne naseli. A zaista je tako. Čovjek stalno želi, dunjaluk ga zavarava. I onda kad misli da nije, Boga mi jest. I zato mnogi ljude zavarava taj dunjaluk s kojeg svakako idu i gdje ne treba graditi kuću, jer to je ruševna kuća koja se gradi poput one koja se gradi na vodi. Postoji jedan primjer i slučaj sa Fudajlom ibn Iyadom. On je živio u vrijeme Haruna Rašida, kad je halifa bio Harun Rašid. Kada je pa mu jedno večer je ušao Harun Rašid kod njega, došao kod njega da se posavjetuje sa njim i pokucao sa svojom svitom, sa nekoliko ljudi, pa pitao Fudajl ibn Iyad, kaže: ko je? Kaže: halifa Harun Rašid došao kod tebe da se posavjetuje. Kaže: zašto me ometa? Ovo je moja noć koju sam ja posvetio Allahu dželle šanehu. Zašto me ometa od namaza, od kijama, od učenja Kur'ana? Ne želim da ga primi. Međutim, rekao ovaj čovjek, kaže: halifa ti naređuje, on imam, halifa, naređi da ga primiš. Kaže: kad je tako, uđite onda. Kad su otvorili vrata, svijeća je bila upaljena, vidjeli su tragove suza na njegovom licu, učenja Kur'ana, ibadeta i tako dalje. I kad su ušli i sjeli, onda je on utrnuo svijeću, ugasio. Fudajl ibn Iyad. Pa je pitao halifa Harun Rašid: ja Fudajl, šta si to uradio, zašto nam ugasio svijeću, sad smo u mraku? Kaže: o Harune, vallahi je tama kabra gora. Tama kabra je gora od ovoga. Pa je Harun Rašid rekao: posavjetuj me. Kaže: o Harune, vidim te lijepog lica. Vidim te lijepog lica i boj se Allaha i predivnog si izgleda. Boj se Allaha da ti Allah dželle šanehu ne uništi tvoju ljepotu i da ti lice ne okrene naopačke. Pa je počeo da plače Harun Rašid i kaže: nastavi. Kaže: o Harune, kada dođe sudnji dan, svaki čovjek od nas će odgovarati samo za sebe, a ti ćeš, Harune, odgovarati za svakog čovjeka u tvojoj državi, u državi koju ti vladaš. I plakao i dalje Harun Rašid i na kraju je pitao: treba li ti išta od mene? Kaže: vallahi, nema nikakve potrebe da mi ti daješ bilo šta, nego boj se Allaha i gledaj da se sačuvaš uz Allahu pomoć od vatre. I otišao je i rekao je Harun Rašid: nisam sreo čovjeka iskrenijeg i učenijeg od Fudajla ibn Iyada. Ovaj čovjek, Fudajl ibn Iyad, je imao sina, kako bilježi Ibn Tejmije u svojim djelima. Imao je sina Aliju. Allahu dželle šanehu, pogledajte kakvu je fazu prešao čovjek i do kojeg stepena je došao. Pored toga što mu je Allah podario mudrost i znanje i sve ostalo, podario mu je i dobro potomstvo. To je velika blagodat. Wallahi, velika blagodat. Allah dželle šanehu hidru naređuje da ubije dijete roditelja koji su pobožni zato da bi Allah dao bolje dijete. Dijete ako je pokvareno, ako nije, veliki je zvijet. Wallahi, veliki. To oni koji imaju djecu, a nisu djeca u redu, to mogu da osjeti. Molimo Allah da uputi inšallah našu djecu. Kaže Ibn Tejmije: Fudajl ibn Iyad je imao sina Aliju koji je umro na namazu.
koji je umro klanjajući. Kaže, i Fudajl ibn Iyad kad bi god dođe u mesdžid, ako vidi da mu je sin tu u safu, nikad nije učio ajete o džehennemu, o sudnjem danu, nije smio to da učio. Odmah on pada. Nego je stalno učio neke druge sure. Jedno jutro došao na sabah namaz, razgledao i nije ga primijetio. I učio je suru Safat. I došao je do ajeta u kojem Allah dželle kaže: "Vaqifuhum innahum mas'ulun, ma lakum la tanasarun, bal humul yawma mustaslimun." Kaže, zaustavite, oni će biti pitani. Šta vam je, pa jednim drugima ne pomažete? Ne, nego će oni danas se sasvim predati. I kad je završio ovaj ajet, čuo je da nešto palo u safu. Kad je predao selam, došao mu je čovjek i kaže: "Ja šejh, tvoj sin je preselio na namazu." On se nasmio i rekao: "Alhamdulillah." Pa su kasnije pitali učenici Ibn Tejmiju, kako to, subhanallah, Muhammed a.s. plakao za svojim sinom Ibrahimom, a ovaj se nasmio kad je čuo da je njegov sin umro. Kaže Ibn Tejmije, to je lako odgovoriti. Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sabrao pri sebi sve kvalitete. Imao je i zahvalnost, bio je i saburli, zahvalan Allahu dželle šanehu, a bio je i milostan na iskušenjima, a bio je i samilostan. Međutim, Fudajl je imao samo jedno od ovo dvoje. Dakle, zahvalio je Allahu na iskušenju, bio je saburli i bilo mu je drago što mu Allah podario sina koji umro na takav način, ali nije imao pri sebi samilosti.